Najbolje golovi godine 2006. Wow. Ah. Rideri i kralj. Volio kralj je pritom. Oho. Ogromna istorija. Bum. Bum. Na evropskom. Ogromna istorija majke. Dobri, dajte poderuj mrežu. Bum. Opa. Opa. To je ovaj zadnji gol. Kingi, kingi, kingi. Opa. Opa. Ovo odavne. Jao, gula. Bravo, momci. Izvani gol, najljepši. Šesti, svaka čast. Evo, možete glasati. Čus.